Moje ime je Selma Jatića, vi pratite pregled sedmice. Penzioneri u Tuzlanskom kantonu dobit će jednokratnu novčanu pomoć od 100 konvertibilnih maraka. Odluka je to kantonalne vlade. Potpisan je sporazum o načinu isplate ove pomoći sa Federalnim zavodom za penzijsko i invalidsko osiguranje. Inače, Tuzlanski kanton jedini je u Federaciji Bosne i Hercegovine koji isplaćuje ovu pomoć penzionerima. Ovo je, možemo kazati, već ustaljena praksa vlade Tuzlanskog kantona. Treću godinu za redom potpisujemo sporazum sa Federalnim zavodom PIO MIO. Mi ćemo prema ovom danas potpisanom sporazumu u narednim danima izvršiti transfer ovog novca prema Federalnom zavodu PIO MIO i očekujemo da će naši penzioneri uz ovu augustovsku penziju, dakle početkom narednog mjeseca septembra, i ovu jednokratnu pomoć imati uz svoju penziju isplaćenu. Tuzlanski kanton je prepoznao ovu aktivnost kao redovnu i prošle godine smo upravo potpisali jedan ovakav sporazum, tako da nadam se da će biti to i u buduće. Sigurno našim penzionerima 100 maraka će mnogo toga značiti. Mi smo u ovoj funkciji u stvari kao tehnička podrška, dakle naravno preko nas ćemo izvršiti dakle isplatu tih novčanih sredstava. Evo još jednom pozdravljam ovakvu odluku i nadam se da će biti još i više u budućnosti. Koliko penzionera u Tuzlanskom kantonu će dobiti ovu pomoć te koliko sredstava je izdvojeno za ove namjene, pojasnit će nam Edina Rizvić. U Federaciji Bosne i Hercegovine trenutno je nešto više od 400.000 penzionera, a čak njih 60% prima najnižu penziju. Kada je u pitanju Tuzlanski kanton, najnižu penziju prima nešto više od 37.000 penzionera. Upravo oni će dobiti jednokratnu novčanu pomoć u iznosu od 100 konvertibilnih maraka. Za ove namjene kantonalna vlada osigurala je skoro 4 miliona konvertibilnih maraka. Iz kantonalnog resornog ministarstva istakli su kako će ovu pomoć dobiti i penzioneri koji primaju takozvanu srazmjernu penziju. Penzioneri će 100 maraka na računima dobiti u septembru, odnosno uz isplatu augustovskih penzija. Nakon što je FERC donio odluku o povećanju cijena električne energije, donesena je i odluka da dio svoje planirane dobiti vlada federacije usmjeri ka subvencijama za najugroženije kategorije kupaca u cilju ublažavanja posljedica rasta cijena električne energije. Međutim, odluka o subvencijama nije naišla na odobravanje kod ove kategorije stanovništva. Više u prilogu Jasmine Ibrahimović. Već tešku materijalnu situaciju penzionera dodatno je otežalo poskupljenje električne energije. Odluka Vlade Federacije Bosne i Hercegovine o subvenciji računa za struju nije naišla na odobravanje kod ove kategorije stanovništva. Stoga će predstavnici penzionera sredinom augusta federalnoj vladi i parlamentu uputiti rezultate peticije koju penzioneri trenutno potpisuju, a u kojoj se traži povećanje penzija za 3,5%. Pravo na subvenciju ostvaruju penzioneri sa najnižom penzijom, a čija mjesečna potrošnja električne energije ne prelazi 268 kWh mjesečno. Odluka je u najmanju ruku čudna, po nama neprovodiva, jer kako će vlada iz dobiti elektroprivrede da vrši subvenciju računa penzionera kada je elektroprivreda u gubitku, znači nema dobiti. Tako da mi mislimo da je ta odluka neprovodiva, a drugo, ta odluka neće imati nikakav finansijski efekat da pomogne penzionerima. Provodiva ili ne, odlukom o subvenciji nisu zadovoljni ni penzioneri sa zagarantovanom penzijom. Smatraju da bi se olakšice trebale primjenjivati i na druge kategorije, a ne samo na najugroženije. Uvijek se daje najnižim penzijama, što je sasvim u redu jer oni imaju niža primanja, ali je najugroženija kategorija šta dalje od tih najnižih, njih je najviše odakle do 1000 koji imaju penziju, a nema nikakve subvencije. I to se ponavlja svaki mjesec, samo najnižim se, sve druge subvencije pripadaju najnižim, a niko ne komentarše ovaj dio, ovaj broj ljudi koji su jako velik broj, a mala razlika, to je 100 maraka se razlikuje od najniže penzije. Svima je već jasno da će poskupljenje struje izazvati lanac poskupljenja. Cijene svakodnevno rastu, a primanja građana ostaju ista. Najugroženiji su ponovo penzioneri, stoga poručuju da neće mirovati dok vlada ne ponudi konkretno i efikasno rješenje za ovaj problem. Svi penzioneri potpisuju peticiju
koju ćemo dostaviti vladi federacije i oba dva doma parlamenta, gdje tražimo hitnu izmjenu zakona o PIO koji će omogućiti vanredno povećanje ili usklađivanje penzija i koji će omogućiti redovno usklađivanje penzija sa rastom plata i rastom potrošačke korpe. Senka s početka ove priče je jedna od potpisnica peticije, međutim nije optimistična. To je sve u redu što se predlaže, ali hoće li to proći? Vi znate kako to ide parlamentarno, mora proći kroz sve pa da bude usvojeno. Ukoliko zahtjevi penzionera ne budu prihvaćeni, Halilović ističe da su spremni na proteste. U tom slučaju početkom septembra održali bi proteste upozorenja, a ukoliko se situacija ne promijeni, uslijedit će masovni protesti ispred zgrade vlade federacije i oba doma parlamenta. Federalno ministarstvo financija osiguralo je sredstva za isplatu invalidnina za ratne vojne invalide, porodice poginulih boraca te nositelje ratnih priznanja za juli 2024. godine. Također su osigurana sredstva za isplatu civilnih invalidnina, tuđa njega i pomoć i invalidnina za civilne žrtve rata. Pušteni su i nalozi za isplatu federalnog dječjeg dodatka za juli 2024. Iz Ministarstva financija podsjećaju da početkom septembra počinje primjena zakona o izmjenama i dopunama zakona o materijalnoj podršci porodicama s djecom, te pozivaju centre za socijalni rad da se pravovremeno informišu u vezi sa primjenom novog zakona. Centri za socijalni rad moraju u pravo uvesti djecu s malignim oboljenjima i djecu sa invaliditetom prve i druge grupe tuđe njege, bez obzira na ukupni porodični prihod, takozvani cenzus. Svi oni koji ostvaruju pravo na dječji dodatak od septembra ove godine prema novom zakonu bit će oslobođeni obaveze provođenja godišnjih revizija rješenja. Ova obaveza sada prelazi na centre za socijalni rad koji će porodične revizije provoditi po službenoj dužnosti, navedeno je u saopštenju resornog ministarstva. Objekat Bosanskog kulturnog centra u Tuzli je javno dobro građana. Ističu jasno ovo predstavnici kantonalne vlade nakon informacije da je u objektu u srijedu boravila procjeniteljica u ime rudnika uglja Kreka koji je još upisan kao vlasnik u katastru. Radnike BKC-a zabrinjava dolazak procjeniteljice, ali vjeruju da će uskoro sve biti iza njih. Priču ima Adnan Ćebić. U ovaj objekat Hari dolazi već 28 godina, a godinu manje je uposlenik javne ustanove Bosanski kulturni centar Tuzlanskog kantona, jer ju je Skupština kantona osnovala 1997. godine. Prisjeća se da je po završetku ratnih dejstava sa entuzijastima poput Salke Bukvarevića i Mustafe Sušića u ovom objektu zatekao loše stanje. U tadašnji dom Moža Pijade su došli s namjerom da produžimo život jedne kulturne institucije, koji je tad bio rudnički dom Moše Pijade, da se ne bi pretvorio u nešto drugo. Ili da ne bi bilo ništa. I tu godinu smo radili na nekom čišćenju, jer je tu bilo svega, ono poslije rata, to je bilo zapušteno. Nakon osnivanja javne ustanove, objekat je obnovljen i danas je središte dešavanja iz oblasti kulture u Tuzlanskom kantonu. No Harija, kao i ostali kolege, sada zabrinjava dolazak procjeniteljice nekretnina u ime rudnika uglja Kreka, koji je još u katastru upisan kao vlasnik. Postoji priča da bi objekat mogao biti prodat. Mislim da nema od te priče ništa, koliko god se upiralo sa bilo koje strane. Ja mislim da su određeni papiri pronađeni, ono što je trebalo da se nađe i da treba da se porezna da uknjiži i da uradi svoj posao, znači da institucije urade svoj posao, ono što treba da se uradi. A potrebno je izvršiti promjenu u katastru. Tako navode u kantonalnoj vladi, ističući da je objekat BKC-a javno dobro građana Tuzle i Tuzlanskog kantona. Tvrde da ga je vlada kupila još 2000. godine. Vlada Tuzlanskog kantona je na sjednici 2. oktobra 2000. godine donijela odluku o odobravanju 8.441.800 maraka na ime kupovine objekta Bosanskog kulturnog centra Tuzla od tadašnjeg vlasnika rudnika Kreka Đurđevik Tuzla. Dio ovih obaveza realizirani kompenzacijom dugovanja rudnika prema budžetu Tuzlanskog kantona, a preostala 4 miliona maraka povratom kredita Tuzlanskoj banci DD Tuzla.
Ovom odlukom definisano je također da će se predmetni objekat knjižiti kao imovina Tuzlanskog kantona. U menadžmentu Bosanskog kulturnog centra u Tuzli ističu da do sada nisu dolazili procjenitelji ovdje, niti je postojala priča o prodaji ovog objekta. Također su se oglasili saopćenjem u kome navode da nemaju informacije o namjerama rudnika uglja Kreka, odnosno s kojom namjerom je rudnik uglja Kreka angažovao procjeniteljicu vrijednosti Bosanskog kulturnog centra. Odgovor o angažmanu procjeniteljice smo pokušali dobiti i na ovoj adresi, ali bezuspješno. U telefonskom razgovoru iz rudnika uglja Kreka su nam kazali da direktor društva nije na poslu do ponedjeljka, a oglušili su se i na naš pismeni zahtjev. Iz vlade koja tvrdi da je vlasnik naglašavaju da u rudniku uglja Kreka nemaju niti razloga niti prava da vrše procjenu nekretnina koje nisu njihovo vlasništvo. U nedjelju 11. augusta u Gradacu će se održati protesti u znak sjećanja na žrtvu femicida Nizamu Hećimović. Protest organizuje Udruženje mladih Futura iz Međiđe Donje i neformalna grupa građana Gradačca. Organizatori pozivaju građane da se pridruže obilježavanju godišnjice ovog stravičnog femicida, ali i drugih žrtava nasilja u Gradačcu. Okupljanje će početi na trgu Alije Izetbegovića u 9 sati, nakon čega će učesnici u 9.30 krenuti prema mezarju, a zatim se vratiti na trg. Od 12 do 16 sati planirane su interaktivne aktivnosti, dok će zvanično okupljanje početi u 16 sati. U 16.30 održat će se mirna šetnja gradom. Podsjećamo, Nermin Sulejmanović je 11. augusta prošle godine ubio svoju suprugu Nizamu Hećimović, a bježeći s mjesta zločina oca i sina Ondera i Denisa Džengiz, dok je ranio još 3 osobe. Tuzlanski most skipovima polako dobija novi, ljepši izgled. Zamijenjene su ploče, betonska ograda je sanirana i ofarbana, a postavljaju se i klupe i stolovi. Radovi bi trebali biti završeni ubrzo, a osim na ovom, uskoro će se raditi na još jednom Tuzlanskom mostu. Bečir je na pragu 90. godine, ali se sjeća mladalačkih dana provedenih na Tuzlanskom mostu sa kipovima. Priča nam da je ovaj most nekada bio okupljalište mladih, a zanimljivo je da ove godine, baš kao i Bečir, i Tuzlanski kultni most puni 90 godina. Ovdje se prije prodavala i zelen, ovako, sa strane bile me klupe i žene dolazile one pijace, prodavale tu voća, povrće. Znam kad je i Bodana dolazila 75. godine, kad je Buda policija nije mi dala preći, bila tolika voda nadošla. Pa sam morao čekati 2-3 sata dok su dopustili. Za 9 decenija postojanja most je saniran nekoliko puta, a sada je dočekao prvu veću rekonstrukciju. Zamijenjene su ploče na mostu, postavljaju se klupe i stolovi, a bit će sanirani i popularni kipovi koje je napravio Franjo Leder. Projekat je uradio Zavod za urbanizam grada Tuzle. Evo mi potom je realizujemo, vrijednost je tih radova oko 130.000 maraka. Naravno ima svoj mobilijar u smislu određenih klupa, uređenja onih samih kipova, svjetiljki. S obzirom da je već u toku druga faza radova, sve bi trebalo biti završeno u augustu. A osim na ovom, uskoro bi trebali početi radovi i na Plavom mostu. Pasarela ili Plavi most sagrađen je 1979. godine. Od tada do danas značajnijih radova na njemu nije bilo. Sve do sada. Najavljeni su radovi na sanaciji mosta, ali planirano je i postavljanje rasvjete, što bi dodatno trebalo obogatiti izgled ovog mosta koji povezuje naselje Goli Brijeg sa centrom grada. Naravno, tu su građevinski radovi u okviru određenih, imamo oštećenja određene konstrukcije i ajde kažemo prilagođavanje ulazne i izlazne rampe sa ovog mosta Pasareli i bit će jedna vrsta rasvjete, tako da bi u noćnim satima taj most malo drukčije izgledao, davao neki bolji efekat, evo, i
u samom gradu, tako da će to biti nešto dobro za grad. Očekuje se da bi i ovi radovi trebali početi vrlo brzo, s obzirom da je u toku tenderska procedura za ovaj projekat. Tuzla se kao i većina gradova suočava s nedostatkom parking mjesta, a nerijetko se na ionako prepunim parkinzima mogu vidjeti stari napušteni automobili. Provjerili smo u čijoj je nadležnosti njihov odvoz i kome se građani mogu obratiti ukoliko im ovakva vozila zauzimaju parking prostor. Pronaći parking u Tuzli, naročito ljeti, kada je prisutan veliki broj građana iz inostranstva, pravi je izazov, čak i u naseljima koja imaju regulisan parking prostor, a jedan od problema su i napuštena vozila koja godinama zauzimaju parkinge. U Tuzli je trenutno parkirano više stotina napuštenih vozila. Većina tih vozila već duži niz godina stoji na javnim površinama i tako smeta ostalim učesnicima u saobraćaju. Za većinu tih vozila nije poznato ko su vlasnici, a isto tako nije poznato ni ko je zadužen za odvoz tih automobila, jer zakon nije pravilno regulisao ovaj problem. Jedna od adresa na koju su se građani često obraćali za ovaj problem je gradsko komunalno preduzeće saobraćaja i komunikacije, iz kojeg kažu da su na tragu rješavanju ovog problema. Na način da se mijenjala odluka o komunalnom redu, gdje će se definisati da će inspekcije imati nalog, da će u trenutku nekome moći izdati nalog i ostaviti dovoljan prostor da vlasti, kako se ne vrati za nekih 10 do 15 dana ne izmisti to vozilo, da će dati nama tada nalog da mi to vozilo izmjestimo i na taj način ćemo sigurno osigurati još stotine dodatnih mjesta na javnim površinama gdje bi naši sugrađani se mogli parkirati. Da bi se krenulo u realizaciju ove odluke, neophodno je pronalaženje prostora za skladištenje, budući da se radi o stotinama vozila. Iz Sitra se nadaju da će u saradnju sa gradskom upravom i inspekcijskim organima sve biti riješeno u najkraćem mogućem roku. Inače, specijalno vozilo za premještanje nepropisno parkiranih automobila, popularni Pauk, u posljednjih godinu dana imao je preko 1300 intervencija, najviše u centru grada. Javno-komunalno preduzeće Vodovod i kanalizacija Tuzla i ovog ljeta aktivno radi na rekonstrukciji vodovodne mreže. Postavljanjem novih cijevi i spajanjem na nove vodovodne pumpe riješen je višegodišnji problem otežanog vodosnabdjevanja u tuzlanskom naselju Kužići. Hasan Đulović prisjeća se 60. godina prošloga vijeka, kada je kao mladić zajedno sa komšijama u naselju Kužići postavljao prve vodovodne cijevi. 6 decenija kasnije Hasan gleda radnike i mašine javnog komunalnog preduzeća Vodovod i kanalizacija dok izvode završne radove na rekonstrukciji vodovodne mreže u njegovom naselju. Mještani Kužića godinama imaju problem sa vodom. Kako kaže Hasan, cijevi su često pucale, a uprkos intervencijama vodovoda, nakon popravka na jednom mjestu, problem bi ubrzo nastao na drugom. Rekonstrukcijom vodovodne mreže i spajanjem na adekvatne pumpe, ovaj problem sada će biti trajno riješen. Do kraja godine iz vodovoda najavljuju rekonstrukciju cjevovoda na još nekoliko lokacija na prostoru grada. Vodovod bi radove u Kužićima trebao završiti do petka, nakon čega slijedi asfaltiranje ove dionice puta, za što je grad Tuzla ranije osigurao potrebna sredstva. U naselja koja nisu na sistemu vodosnabdjevanja, komunalna preduzeća vodu dostavljaju cisternama, što je aktivnost kojom koordinira služba civilne zaštite Tuzla. Prioritetne lokacije u koje se vozi i dostavlja pitka voda su područja i dijelovi područja mjesnih zajednica Donja i Gornja Obodnica, Dokanj, Tušanj, Lipnica, Gornja Lipnica, Srednja Lipnica, Gornja Tuzla, Dragunja, Požarnica, Breške, Grabovica, Slavinovići, Pasci, Bukinje, Brčanska Malta.
Rečeno je da će grad Tuzla osigurati dovoljne količine vode za domaćinstva i stoku u njihovom vlasništvu, kao i da se kontinuirano radi detaljna analiza potreba za vodom za svako domaćinstvo u pogođenom području i na osnovu nje sedmični plan dostave vode putem cisterni. Toliko u pregledu sedmice. Više vijesti potražite na portalu rtvslon.ba. Pozivamo vas i da pratite RTV Slon Tuzla na društvenim mrežama Facebook i Instagram. Pregled sedmice možete gledati svake subote od 18:30. Hvala vam za pažnju i do gledanja.